U Prijedoru propale vakcine zbog ni manje ni više frižidera. A u centru pažnje je priča o takozvanim non-paperima i mirnom razlazu u Bosni i Hercegovine. Dobar dan, Bosanci i Hercegovci. U Federaciji danas gledajte. Misteriozni tretman vakcina u Prijedoru. Kako je propalo više od 1000 vakcina za revakcinaciju čuvanjem u pogrešnom zamrzivaču? O odgovornosti i posljedicama razgovaramo sa Branislavom Zeljkovićem, direktorom Instituta za javno zdravstvo RS-a. Non-paper afera uzdrmala region. Zašto sada i ko je Janez Janša? Ima li podrške za mirni razlaz u Bosni i Hercegovini? Gost Zijad Bećirović, direktor IFIMES-a. Državno tužiteljstvo preuzelo predmete Davida Dragičevića. Od bojkota do integracije. Ćamil Duraković nakon koalicije sa SNSD-om izabran za predsjednika Skupštine općine Srebrenica. Novi presjek stanja u našoj zemlji donosi 708 novozaraženih koronavirusom u posljednja 24 sata, a testirana su 4883 uzorka. Preminulo je 76 pacijenata. U Federaciji su pozitivna 323 uzorka, prijavljeno je 56 smrtnih ishoda. U Republici Srpskoj koronavirus je potvrđen kod 326 osoba. Prijavljeno je 19 smrtnih slučajeva. U Brčko distriktu je 59 novozaraženih, umrla je jedna osoba. Okružno javno tužiteljstvo formiralo je predmet u vezi sa propadanjem vakcina u Domu zdravlja u Prijedoru. Pretpostavlja se da je riječ o 1300 doza. Ove vakcine, koje su trebale biti iskorištene za revakcinaciju osoba starijih od 65 godina, propale su zbog nestanka struje, a revakcinacija je privremeno obustavljena. Predstavnici Doma zdravlja ranije su kazali da vakcine ne smiju biti upotrijebljene jer je zbog nestanka struje više puta prekinut hladni lanac, a danas se nisu oglašavali. Utvrđujemo koji su rashladni uređaji korišteni, kako su vakcine čuvane, zatim utvrđujemo propise i uputstva za čuvanje vakcina, znači imate određeno temperaturni lanac koji se mora zadržati kod tih vakcina da bi one bile upotrebljive i da bi se mogle koristiti za liječenje ljudi. Isto tako mi sad radimo na licu mjesta da vidimo da li su te vakcine, kad su primljene, kako su skladištene. Kada se završi istraga o tome šta se zaista desilo, ukoliko se utvrdi odgovornost bilo koga, ja ću postupiti onako kako je to u praksi i kako je to u skladu sa zakonom. Niko, ponavljam, niko neće biti amnestiran od bilo kakve odgovornosti ukoliko se utvrdi da je u pitanju ljudski faktor. A o misterioznom tretmanu vakcina u Prijedoru u nastavku razgovaramo sa direktorom Instituta za javno zdravstvo RS-a Branislavom Zeljkovićem. Gospodine Zeljkoviću, dobar dan. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Evo, možete li nam reći koliko je tačno doza propalo i kako je došlo do toga da zbog nestanka struje ostanemo bez vakcina? To su detalji koje ćemo i mi, vjerujemo, saznati već sutra, odnosno imati potpunu informaciju. Kolege iz instituta će također biti sutra u Domu zdravlja Prijedor ako bi mogli pregledati sve vakcine koje su nalazile u datom zamrzivaču i ako bi moglo biti izvršen popis tačnog broja doza koji je nažalost, da tako kažemo, stavljen sad van upotrebe iz razloga što nije čuvan u temperaturnom režimu koji je zahtjevan od strane proizvođača. Bez obzira koji se količini radi, nažalost, u takvoj smo situaciji da što prije moramo pronaći način na koji način da vakcinišemo, odnosno revakcinišemo osobe koje su trebale biti vakcinisane tim dozama. Dakle, za sada još nemate odgovor na to pitanje šta će biti sada sa ljudima koji su primili prvu dozu vakcine, kako će ići taj proces revakcinacije? Te osobe će biti revakcinisane, samo moramo vidjeti u kom vremenskom okviru, odnosno što prije, jer ruski proizvođač dozvoljava odstupanje od 21 dana, samim tim neće biti ugroženo što je najvažniji njihov proces vakcinacije, već će on samo biti prolongiran u određenom periodu. Jako je bitno da su on primili prvu dozu i na taj način su već u suštini dobrim dijelom zaštićeni. Druga doza služi za dodatno pobuđivanje imuniteta i da tako kažem da kompletiraju vakcinaciju. Građani ne trebaju da brinu, bit će obezbijeđene doze na način
koji je odgovarajući da se oni revakcinišu, odnosno da im se pruži kompletna vakcinacija. Zdravstveni radnici u RS-u su prošli obuku koju je organizirao baš institut na čijem ste vi čelu. Što mislite, kako je došlo onda do ovakvog postupanja, ovakvog događaja? Čak mislim da su im i bili obezbjeđenje, konkretno u Prijedoru, ti hladnjaci u kojima su trebale biti čuvane te vakcine. Kada govorimo o edukaciji koju su prošle naše kolege, sve kolege iz domova zdravlja koji su bile zadužene da budu nosioci edukacije u svojim zdravstvenim ustanovama, su prošle edukaciju Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske upravo na temu vakcinacije, aplikacije, čuvanja i svega onog ostalog što obuhvata sam proces vakcinacije. U toku rada naravno dešavaju se greške. Moramo biti svjesni da je ogroman pritisak na zdravstvene radnike u ovom trenutku i da u svakoj sekundi, pored redovnih obaveza higijensko-epidemioloških službi, sad dodatno velika odgovornost predstavlja vakcinacija. Želimo naravno da se ustanovi tačne činjenice kako je do toga došlo. Ono što je neophodno napomenuti da je Domu zdravlja Prijedor obezbeđen kombinovani frižider za mrazivač za čuvanje vakcina. Također, on su, zahvaljujući svojim sredstvima i svom angažmanu, obezbijedili još jedan zamrzivač u kojem su čuvali navedene vakcine i samim tim, kako smo preliminarno obaviješteni, usled nestanka električne energije došlo je do iskakanja zamrzivača iz temperaturnog režima i samim tim narušavanja temperaturnog režima samih vakcina. Nažalost, vakcine se u više puta moramo napomenuti i građanima čuvaju na jako osjetljivom temperaturnom režimu, naročito kad je u pitanju ruska vakcina Sputnik V, i taj temperaturni režim od minus 17 stepeni ima jako malu varijaciju, odnosno možda dozvoljava se samo jako mala varijacija, kratak vremenski period. Samim tim, opet ponavljam, greške u radu se dešavaju, cilj je da se svedu na minimum, ali naravno ovo su neke situacije koje je nemoguće predvidjeti i u skladu sa tim odnose prema tome. Ono što je jako bitno u ovom trenutku, kao što sam već rekao, da što prije saniramo nastalu štetu u smislu toga da što prije revakcinišemo osobe koje su bile planirane za revakcinaciju ovom količinom vakcina. Svi frižideri rade na struju, dakle ovdje je problem bio nestanak struje. Šta bi se desilo da su vakcine bile u frižideru koji je institut obezbijedio u stvari ovom domu zdravlja? Da li on ima neke, da kažem, baterije ili neki drugu vrstu napajanja? Kako? Možemo li, u stvari, moje pitanje je, da li se to može desiti još negdje, još nekome? Pazite, može se desiti svakom i svugdje. Naravno, ako ne postoje određeni bezbjednosni mehanizmi osiguranje električne energije u slučaju nestanka same električne energije. Zato nas služe odgovarajući uređaj kao što su UPS-ovi, kao što su agregati koji se automatski pale u onom trenutku kada nestane, odnosno kada dođe do nestanka električne energije, što smo i više puta napominjali našim kolegama. U slučaju da elektrodistribucija u Republici Srpskoj najavi nestanak električne energije, neophodno je naravno da kolege i to prate ako bi se preduzeli određene radnje, kako bi se aktivirali agregati koji bi čuvali vakcine na odgovarajući temperaturnom režimu. Zamrzivač, odnosno kombinovani frižider i zamrzivač koji su obezbijeđeni od strane instituta, također naravno zahtijeva električnu energiju. Oni imaju određeno vrijeme čuvanja same vakcine. Nemoguće je više časovno čuvanje vakcine bez električne energije, odnosno takve baterije ne postoje ako nemate UPS-ove. Samim tim, to se moglo desiti naravno bilo kojem frižideru. Poenta u svemu je da se obezbijede bezbjednosni mehanizmi, odnosno osiguravajući mehanizmi koji će vam pružiti siguran dotok električne energije u slučaju nestanka. Samim tim, da li su to u pitanju ručni ili automatski agregati koji moraju pružiti odgovarajuću naponsku podršku navedenim uređajima na istom principu kao što je to u svim ostalim domovima zdravlja. Znači, domovi zdravlja moraju imati tu mrežu, jer ne smijemo zaboraviti domovi zdravlja pored vakcina također imaju druge lijekove koji se čuvaju u hladnom režimu. Da. Koji zahtijevaju režim čuvanja od 2 do 8, samim tim neophodno je da ti frižideri također budu obezbijeđeni odgovarajućim, da tako kažemo, aparatima koji će obezbijeti siguran dotok električne energije. Ja vjerujem da je ovo neka kolekcija svima, ali evo možda će institut sad provjeriti bar imaju li svi agregate. Uključilo se i tužiteljstvo. Što mislite vi, hoće li biti nekih sankcija? Ko bi mogao biti odgovoran u cijeloj ovoj priči i kakve bi eventualne sankcije mogle biti? Institut ne učestvuje kad govorimo o samoj procjeni nečije krivice ili odgovornosti. Institut je tu da djeluje prije svega savjetodavno i koordinišujući. To ono što mi uvijek našim kolegama izađemo u susret, odnosno što je naša obaveza da sa njima prođemo sve tačke
celokupnog sistema. Opet ponavljam, ogroman je pritisak na zdravstvene radnike i moramo i tu imati razumijevanja. Naravno, nikoga, da tako kažemo, ne štitimo od odgovornosti i naravno, okružno tužilaštvo, Prijedor, vjerujem da će ustanoviti na koji način je do čega došlo, čija je odgovornost i na koji način se, da tako kažemo, to moglo eventualno spriječiti. Institut će naravno još jednom sve domove zdravlja, da tako kažemo, obavijestiti, uputiti na edukaciju koju smo imali već u januaru, odnosno februaru mjesecu, kako bi preduzeli sve aktivnosti. Ponavljam, mi tu stojimo za sve savjete koje je neophodno, ali moramo također napomenuti da zdravstvene ustanove Republike Srpske, odnosno domovi zdravlja, već dugo godina funkcionišu sa hladnim režimom i mislim da tu postoji mali broj koraka koji je njima nepoznanica. Dovoljno je da još jednom pređu sve svoje rizične tačke, procjeni svoje standardne operativne procedure, na koji način je potrebno zaštiti hladni lanac, naročito u situacijama kada dođe do nestanka električne energije. Kada će u RS stići još vakcina, kada očekujete naredne pošiljke i imate li možda informaciju dokle je stigao taj proces registracije krajnje grupe kao zastupnika Sputnika V? Kada govorimo o dodatnim količinama, mi iz više pravaca očekujemo dodatne količine vakcina. Direktnu nabavku koju je provela Republika Srpska, odnosno nabavka ruske vakcine Sputnik V, očekujemo dodatne količine u mnogo većim broju doza nego što smo imali u prethodnom periodu, kako bi mogli u što većem obuhvatu da krenemo u vakcinaciju, nastavak faze 2 i početak faze 3. Samim tim očekujemo dodatne količine vakcina preko COVAX mehanizma, kako imamo određene informacije. S druge strane, postoji donacija Republike Kine od nekih 50.000 Sinopharm vakcine i naravno Republika Srpska očekuje ovih dana donaciju Republike Srbije, koji su izuzetno zahvalni, 20.000 vakcina ili neka veća količina zavisnosti u ovih par dana. Sa više informacija koje budemo imali, obraćamo se naravno javnosti koja je vrsta vakcine i kada će ona biti dostupna, samim tim da možemo što veći obuhvat vakcine imati. Kad govorimo o registraciji, to je pitanje za veleprometnika koji je i predao zahtjev u agenciju, naravno za agenciju za lijekove i medicinska sredstva Bosne i Hercegovine. Mi tu ne učestvujemo u tom procesu jer mi ne možemo biti nosilac registracije navedene vakcine. Dobro. Gospodine Zeljkoviću, vama svakako hvala na vremenu koje ste izdvojili za naše gledatelje. Hvala vam. A dok manje više tiho čekamo da nam stignu vakcine i evo strepimo za ove koje imamo, ne prestaju glasne rasprave da li je dokument koji je navodno slovenski premijer Janez Janša poslao u Brisel, a u kojem se poziva na završetak raspada Jugoslavije, postoji i šta tačno sadrži. Osim burnih reakcija, otvaraju se i nedoumice. Kome je u cilju da sada nameće ovu temu? Krenimo od mladih dana. Na 18 mjeseci zatvora Janez Janša osuđen je davne 88. godine, a zbog širenja vojnih tajni JNA uslijedili su protesti poznati kao Slovensko proljeće i kao jedno od bitnih epizoda u raspadu Jugoslavije. Na političkoj ljestvici poslije brzo je rastao, sve praćeno skandalima. Iz vremena kada je Janša bio ministar odbrane, datira i afera o prodaji oružja Hrvatskoj i BiH iz slovenskih skladišta JNA. Oružje je plaćeno, ali novac nikad nije stigao u slovenski budžet. Ništa manje zanimljivi nisu bili ni njegovi stavovi, pa je od rigidnog komuniste sve bliži radikalnom desničaru, a mnoge ga vide kao čovjeka koji se pokušava profilirati kao vođa nove desnice u Evropi. Ovo je treći mandat premijera koji obnaša. Rezultat prvog iz 2004. godine je afera Patrija, kada je Janša osuđen 2 godine zatvora, ali odluka sudski poništena pa je u zatvoru proveo 176 dana. Na premijersku poziciju vratio se 8 godina kasnije, ali je se iste morao odstupiti zbog korupcijske afere. Nije mogao objasniti odakle mu na računu 240.000 eura. Na vanjsko-političkom planu Janša se orijentira u smjeru Orbanove Mađarske, čiji premijer je u posljednje vrijeme nastoji isplesti čvrstu utjecajnu mrežu u regiji. A u nastavku u cijelu situaciju analiziramo sa Zijadom Bećirovićem, direktorom IFIMES-a. Gospodine Bećiroviću, dobar vam dan. Dobar dan vama, vašim gledalcima i hvala na pozivu za sudjelovanje u emisiji. Evo, kroz kratki prilog smo vidjeli ko je Janez Janša, ali šta želi u stvari Janez Janša? Vi ste u tom prilogu njega poprilično afirmativno predstavili na neki način da bi on mogao biti novi čelnik radikalne političke desnice. On to ne može biti, on nema tog potencijala, niti to može biti ni jedan politički čelnik iz Slovenije, s obzirom na veličinu Slovenije, njenu ulogu unutar same Evropske unije, pa i samu konkurenciju među radikalnim desničarima u Evropi.
ali Janez Janša je čovjek koji dobro funkcionira, znači politički dobro funkcionira u krizama i uvijek on je u stvari završio studij odbrane i zaštite i onda možemo razumjeti kakav je taj mentalni sklop. On je čovjek koji je organizirao marševe iz Ljubljane do Titovog Drvara, znači sa simbolom petokrake, da bi sad sve optuživao da je u pozadini u stvari ta duboka država, da je to stari komunistički sistem i protiv simbola petokrake i predstavljao se kao radikalni desničari. Zamislite kad 30 godina čovjek koji po svom habitusu radikalni ljevičar mora glumiti radikalnog desničara, ja na neki način po ljudskoj dimenziji se osjećam sa njima, politički naravno da osuđujem takvo jedno destruktivno djelovanje. I sve te strukture, znači, koje se puno vezuju za zaštitu nekih evropskih vrijednosti, kršćanstva, patriotizam, u stvari iza svega toga se skriva manje više kriminal. To vidimo i u Mađarskoj, i u Bugarskoj, i u drugim državama istočne Europe, a boga mi vidi se i u samoj Sloveniji. Tako da jednostavno radi se o jednom ovako poprilično kontroverznom političaru, a najbolje govori i sadašnja situacija u Sloveniji, jer je napravio takve konflikte, znači unutar društva, da Slovenija nikada nije bila podijeljenija nego sada, a najbolje se to vidi da je to kombinacija urbanizma i trumpizma i odnos prema novinarima, prema Slovenskoj državnoj agenciji, radio televizije Slovenije, a poprilično je zakuhao i sa evropskim novinarima, tako da u stvari on smatra da takvim jednim konfliktom može mobilizirati dio svog biračkog tijela koji nikad ne može biti više od 30%, jer Slovenija je tradicionalno antifašistička zemlja poprilično lijeve orijentacije u barem 2/3 stanovništva, tako da on je svjestan te činjenice, svih tih svojih limita, a i limita u okviru radikalne evropske desnice, tako da ja ne očekujem neke njegove uspjehe više na nacionalnoj ravni, a pogotovo ne među evropskom političkom establishmentu, jer Slovenija je u stvari na neki način jednoj vrsti izolacije od strane zvanične briselske administracije, jer je Janša nezvanično pridružio Sloveniju grupi, višegradskoj grupi država Češka, Mađarska, Slovačka i Poljska, i kao što je to radio recimo slično i Bojko Borisov, tako da radi se znači o ljudima, odnosno vladama koje predstavljaju ružno lice Evropske unije. Jer evo vidite, na Balkanu je pokrenuti mini Schengen da se uspostavi saradnja, relaksiranje odnosa, a sada se ponovo pojavljuju političke sile radikalne desnice koje koriste doktrinu šoka jer smatraju da će rješavanje kosovskog pitanja, odnosno završetak dijaloga, je posljednja šansa da oni nešto mogu uraditi u regionu, destabilizirati, jer u stvari kroz tu destabilizaciju podržavajući kriminal ili sudjelovanjem u kriminalu ostvaruju enormne profite, tako da njima nijedna normalna situacija ne odgovara. Mislite li da je Bosna i Hercegovina dio tih svih nastojanja, dio te cijele priče? I šta mislite, u stvari i dalje je ostalo nejasno da li je gospodin Janša uopće poslao taj dokument ili nije poslao? Šta vi mislite? Vrlo jasno je, predsjednik Europskog vijeća Charles Michel priznao da je dobio taj dokument, a onda pod pritiskom javnosti da ne bi pravio probleme, pošto je Janša član tog Europskog vijeća, premijeri i predsjednici država su članovi tog vijeća, on je to kao navodno da više nije primio. Međutim, stvar je tu poprilično jasna. Ako se previše demantira, onda je jasno šta se u pozadini skriva. Ali taj dokument je važan, a u stvari ideje te radikalne desnice se zasnivaju da će oni zaštititi Evropu, odnosno evropske kršćanske vrijednosti, u stvari neke njihove, po nekim njihovim vizijama, radi se o nekim univerzalnim vrijednostima koje promoviraju ne samo monoteističke religije, judaizam, kršćanstvo, islam, ali oni imaju neke svoje ideje da će zaštiti Evropu prije svega od muslimana, a s obzirom na strukturu stanovništva u Bosni i Hercegovini, on se sad pojavljuje tu kao zaštitnik Evrope od muslimana, odnosno prvenstveno Bošnjaka iz Bosne i Hercegovine, i ta priča u jednom dijelu radikalnih krugova se prima, međutim većina Evrope je civilizirana, znači funkcionira na zakonima, na pravnom redu. Na kraju krajeva je pokazalo se da EU funkcionira zato što je izopćila
te članove Višegradske grupe, pa i Janša nema nekog posebnog utjecaja u Briselu, pogotovo ne zbog takve jedne same politike, tako da ja tu ne bi pridavao veći značaj, ali oni pokušavaju sad se reorganizirati posle pobjede Bajdena u Americi, pa povlačenja Fidesa iz Evropske narodne stranke, da bi napravili neku grupaciju radikalne desnice, i onda Bosna i Hercegovina je za poligon za takve, s obzirom da jedne snage unutar Bosne i Hercegovine političke sarađuju s njima, a prije svega tu je vrlo negativna uloga Hrvatske demokratske zajednice sa svojim inicijativom za rješavanje krize u Bosni i Hercegovini. A zna se da je Hrvatska učestvovala, znači, po presudama Haškog suda u međunarodnom oružanom konfliktu i naravno i uzruđenom dočinačkom poduhvatu, i time je sama sebe eliminirala da može donositi bilo kakva rješenja za Bosnu i Hercegovinu. To je apsolutno apsurdno i u stvari zloupotrebljava ulogu članstva Europske unije i NATO, i ona neki bilateralni obračuni sa Bosnom i Hercegovinom pokušava vući Europsku uniju i NATO, mislim da tu neće, i ne može biti Europska unija, ne može biti primarna za Bosnu i Hercegovinu kada je rješavanje pitanja u Bosni i Hercegovini, nego prije svega Sjedinjene Američke Države. Bosna i Hercegovina i Kosovo su dva ključna međunarodna projekta Sjedinjenih Američkih Država, tako da uloga Amerike je primarna, a Evrope može biti sekundarna, tercijalna, ili u stvari da samo prati, logistički servisira ono što Sjedinjene Američke Države odluče. Ali evo, čuli smo, dakle, iz Sjedinjenih Američkih Država nekako je sve ostavljeno na postupanje domaćim političarima. Ne vidi se tu neki veći zamah ili neki polet u učestvovanju u donošenju odluka. Već smo prije mogli čuti također i od Amerike da oni kažu da bismo se trebali možda okrenuti više Evropskoj uniji, koja je nekako tu nama bliže, pa čak eto i na istom smo kontinentu i svi okolo su već negdje u tom procesu odmakli dosta više nego mi. Kakva je budućnost Bosne i Hercegovine? Ko nam može pomoći ako Evropa ne može i ako se nekako čini se umorila ili ima neke druge interese, a Amerika se evo povlači, šta da činimo dalje? Evropa sad ne može pomoći sama sebi. Nalazi se zaista u jednoj takvoj situaciji. Ali Evropa je ostavila Bosnu i Hercegovinu i na cjedilu, i znači pred početak rata, tokom rata, tako da tu je uloga Sjedinjenih Američkih Država ključna. I nisu Sjedinjene Američke Države ostavile Bosnu i Hercegovinu. Oni uvijek kažu, naravno, da domaće političke snage moraju dati veći doprinos stabilizaciji i razvoju Bosne i Hercegovine, ali i pisma američkog državnog sekretara, znači nastupi američkog predsjednika i prije i posle inauguracije za američkog predsjednika jasno pokazuju da Amerika nije pustila Bosnu i Hercegovinu na cjedilu, znači nije pustila na čerečenje tim domaćim političkim strukturama, uglavnom destruktivnim, kriminalnim, mafijaškim, nego će se ona aktivno angažovati, i to ćemo vidjeti u narednom periodu. A to najbolje pokazuje i nervoza među političkim strukturama, upravo šta se dešava u pozadini i sve te aktivnosti koje su pokrenule Sjedinjene Američke Države. Vidi se jedna napetost, i zato i ova inicijativa Janeza Janše, desničarskih krugova, pokušavaju, znači sada kada je završetak dijaloga između Beograda i Prištine, da doktrinom šoka pokušaju nešto da ostvare, što bi rekli bosanskim jezikom, ušićare, ako se može šta uraditi, promijeniti. Međutim, to bi bila totalna destabilizacija ne samog regiona koji bi mogao zahvatiti i Sloveniju, ne daj Bože, kada bi došlo do realizacije jednih takvih scenarija, ali to bi bio jedan sveopšti rat na Balkanu, i to je jedna vrlo opasna igra Janeza Janše. I u stvari ta ideologija koju on zastupa i ta radikalna desnica koštala je Evropu dva svjetska rata. Prvog, drugog svjetskog rata, holokausta i stradanja 6 miliona Jevreja. To je ta politika, a na toj matrici to nikome ne treba. Ljudi žele da žive u miru, da svako ostvari ono što želi, da školuje djecu, da ima dobar posao, da može otići na odmor. To je, znači, bez obzira na etničku pripadnost. A afirmacija nekih kvazi vrijednosti koji su njihovim glavama tim mračenim, znači evropske radikalne desnice, znači opet da kažem, konzervativce poštujem, to su ljudi koji imaju konzervativne poglede na svijet, kao što ima neko liberalne, ljevičarske, socijaldemokratske, ali ovdje se zaista radi o jednoj rigidnoj evropskoj desnici koja je nanijela najveću štetu Evropi, a nanijela na način što je preko Evropske narodne stranke, koja je najbrojnija u Evropskom parlamentu, ona prihvatila bivše komuniste, znači to su bili najortodoksniji komunisti, Janša, Viktor Orban, Bojko Borisov, i uvrstila ih u svoju grupaciju da bi bila najbrojnija grupacija. Znači te komuniste bivše iz jugoistočne Evrope, koji su iz istočne i srednje Evrope i Slovenije i Hrvatske. Tako da su oni postali u stvari... Čuli smo, dakle, i predsjednik Slovenije, Borut Pahor. U Evropi. Mi smo talac tih odnosa Evropske narodne stranke prema svojim desničarskim strankama, koje su u stvari, čiji su lideri u stvari najveći bili zadreti komunisti.
Čuli smo da je i predsjednik Slovenije pitao, dakle, članove predsjedništva Bosne i Hercegovine kada je bio u posjeti početkom marta, postoji li mogućnost nekog mirnog razlaza, dakle, nije samo gospodin Janša nekako u tim temama. Šta mislite, zašto su članovi predsjedništva o tome donedavno šutjeli, nisu to spominjali? Pa, predsjednika Pahora ne uzime baš previše ozbiljno ni u Sloveniji kad nastupa, ali on je tu, mogu reći, bez obzira što je neprimjereno da predsjednik jedne strane države kada dolazi u zvaničnu posjetu govori o takvim temama, ali on je na neki način raskrinkao tu bulumentu u okviru same Evropske unije i javnost je saznala o čemu se radi, kakve namjere imaju određeni krugovi unutar Evropske unije, pogotovo evo, recimo kroz tu hrvatsku inicijativu ovih šest zemalja koje predstavljaju ružno lice Evrope. To su uglavnom profašističke vlade, znači koje baštine te vrijednosti koje sam malo govorio, negativne Evrope, jel fašizam, nacizam, inkvizicija, holokaust, antisemitizam, to jesu vrijednosti Evrope, ali su to negativne vrijednosti, a postoje one pozitivne vrijednosti, a one su univerzalne, civilizacijske za sve. Ja uvijek insistiram, ne da insistiram, nego to mislim da je to jedini put da to, da te vrijednosti promoviramo i da naš život učinimo ljepšim, boljim i perspektivnijim. Ovo sve ne da nas vraća 30 godina unazad, nego nas možda čak vraća i u 19. vijek, a to su takozvani suverenisti koji se navodno pokušavaju suprotstaviti globalizaciji, a u stvari to su sve države koje više para, novca dobiju iz Evropske unije nego što uplate u budžete. Recimo Bugarska godišnje dobije 3 milijarde najmanje, a uplati u budžet samo 400 miliona eura, takva i Poljska, i Mađarska, i Slovenija, i Hrvatska, e onda oni takvi svi pokušavaju, znači, destabilizirati Evropu i to sam rekao, znači, Evropska narodna stranka je odgovorna za to, jer je te stranke primila u svoje redove koje ne baštine nikakve vrijednosti za koje zastupa Evropska narodna stranka, European People Party, tako da to je njihov veliki problem. Fides je izašao, ali mislim da i mnogi od njih moraju izaći, ali zbog političke računice da ostanu najbrojnija politička skupina, u stvari EPP, Evropska narodna stranka, tolerira sve te stranke, poključujući Janšu, pa bile dugo vremena su Orbana, znači godinama, Pravda i solidarnost u Poljskoj, onda neke stranke u Češkoj, Slovačkoj, Bojka Borisova, GERB, tako da to su vrlo problematične, znači, stranke koje navodno brane evropske vrijednosti, a u stvari rade protiv interesa same Evropske unije. Evropska unija kaska na mnogim područjima upravo zbog jedne takvog političkog konglomerata koji nije znao da te odluke koje bi bilo u interesu Evropske unije. Dakle, Evropska unija bi se ima dosta razloga da se pozabavi i sama sobom. Vama svakako hvala na vremenu koje ste izdvojili za naše gledatelje. Ministar vanjskih poslova Hrvatske Gordan Grlić Radman boravi u službenoj posjeti Bosni i Hercegovini. Na sastanku sa našom ministricom Turković razgovarao je između ostalog o međususjedskim odnosima dvije zemlje. Kako da riješimo pitanja koja su vezana za ovo vrijeme borbe protiv pandemije koronavirusa? Razgovarali smo o mogućnostima da se uspostave kontakti na nivou struke i nadležnih tijela, da vidimo na koji način možemo bolje sarađivati vezano za epidemiološke mjere. Mi jesmo doista prijateljske zemlje, susjedne zemlje, upućeni smo nedvojbeno geografski, politički, kulturološki i gospodarski, naravno, jedna na drugu. Naravno da su naši kvalitetni i prijateljski odnosi od iznimnog značaja za Republiku Hrvatsku i smatramo kako je važno istinski graditi te odnose da budu još bolji. Visoko sudsko i tužiteljsko vijeće Bosne i Hercegovine nakon višesatne rasprave o prijedlogu izmjena i dopuna pravilnika o mjerilima za rad sudija i stručnih saradnika skinulo je ovu tačku s dnevnog reda. Da je ovaj prijedlog usvojen, sudijama bi norma bila smanjena linearno za 9%, što je neprihvatljivo, poručio je predsjednik VSTV-a. Donesen je zaključak da se prijedlog vrati komisiji na razmatranje. Pravosudni sistem u velikom dijelu zavisi od pomoći međunarodne zajednice, finansiranja kroz IPA projekat i kroz mnoge druge projekte. Da smo danas usvojili ono što je bilo traženo, svi ti projekti bi bili obustavljeni.
i sa tim projektima mi bukvalno dišemo na škrge. Tužiteljstvo Bosne i Hercegovine preuzelo je predmete Davida Dragičevića. Kako je navedeno u saopćenju, preuzeti predmet Okružnog javnog tužiteljstva Banja Luka odnosi se na istragu krivičnog dijela protiv života na štetu oštećenog Dragičevića, dok se preuzeti predmet Tužiteljstva Republike Srpske odnosi na više osoba. I to zbog radnji protiv službene dužnosti, a koje se mogu dovesti u vezu sa izvršenjem krivičnog dijela protiv života na štetu oštećenog Dragičevića, kao i neprijavljivanje krivičnog dijela i počinitelja, te pomoć počinitelju nakon izvršenog krivičnog dijela. Nakon koaliranja sa SNSD-om nastavljena je konstituirajuća sjednica na kojoj je za novog predsjednika Skupštine općine Srebrenica izabran Ćamil Duraković. Tajnim glasanjem za Durakovića je glasalo 12 odbornika, dok je 8 bilo protiv. Funkcija podpredsjednika potvrđena je doktoru Radomiru Pavloviću, koji je izglasan ranije, dok će na mjestu zamjenika načelnika ostati dosadašnji vršitelj dužnosti Hamdija Fejzić. Skupštinsku većinu činit će 21 odbornik. Ja sam predložen ispred koalicije Moja adresa Srebrenica na mjesto predsjednika Skupštine i očito vidjeli ste da je riječ o jednoj tjesnoj većini kao političkoj poruci da ovdje ipak postoji ta politička dominantnost, ali postoji i spremnost na saradnju, što je s druge strane dobro. Treba da postoji i konstruktivna opozicija, ali u svakom slučaju će ovakva situacija olakšati kako bismo na što jednostavniji i olakšan način donosili odluke koje su u interesu općine Srebrenica i svih njenih građana. Novi načelnik općine Foča Usikolina je Mujo Sofradžija. Prema preliminarnim rezultatima Centralne izborne komisije, Sofradžija je kao nezavisni kandidat osvojio najveći broj glasova, 284. Drugi je Mensah Darnaut, kandidat NBL-a i ASDA sa 259. Treća je Mensura Karahođa, nezavisna kandidatkinja sa 253. I Mensud Borović, kandidat SDA sa osvojenim 251 glasom. U razlici rezultata vidimo da je svaki glas važan. Inače, pobjednika prijevremenih izbora za načelnika ove lokalne zajednice odlučili su glasovi 130 glasača koji su svoje pravo iskoristili putem dva mobilna i jednog COVID tima. Izbori su organizirani nakon smrti Eseda Radeljaša, koji je pobijedio na novembarskim izborima prošle godine. Od problema zdravstvenih radnika preko planova za vakcinaciju do kaligrafije i bosansko-hercegovačkih haklera. Ostanite s nama do kraja emisije, gledajte. Privremeno deblokiran račun kantonalne bolnice Bihać. Za plaće zdravstvenim radnicima čeka se Skupština USK. Planovi vakcinacije po prioritetima ili ne, razlike od kantona do kantona. Kakav je plan vakcinacije u Tuzlanskom kantonu, pitamo direktoricu Kantonalnog zavoda za javno zdravstvo Majdu Sarihođić. Vodimo vas kroz ljepotu umjetnosti kaligrafije. Bosansko-hercegovački hakleri dočekuju selekciju Srbije. Osim što kasne plaće svim zdravstvenim radnicima u Unsko-sanskom kantonu, sudskom presudom kantonalnoj bolnici u Bihaću je blokiran račun zbog milijunskih dugovanja prema jednom dobavljaču. Danas je o ovom problemu održan sastanak u zgradi vlade ovog kantona. Idemo do Bihaća. Dalila, je li riješen ovaj problem? Račun kantonalne bolnice je deblokiran, ali samo do 3. maja. Vlasnik farmaceutske firme kojem bolnica duguje oko 5 miliona maraka ima određene uvjete. Na potezu su kantonalno i federalno ministarstvo zdravstva da bi ovaj problem riješili i kratkoročno i dugoročno. Dugovanje kantonalne bolnice samo prema jednom dobavljaču su 5 miliona, a trenutno je račun blokiran za naplatu 3 miliona maraka. Trenutno se radi o tužbi od 2 miliona 400.000 glavnice i nekih 300 do 400.000 kamate. Međutim, sud je blokirao oko 3 miliona kantonalnoj bolnici. Ta sredstva mi naravno nemamo na računu, ali je to naloženo da se ta sredstva zalade. Jedan od uvjeta za današnju deblokadu jeste upotreba svel aparata za ultrazvučno razbijanje kamenca, koji je bolnica iznajmila od ovog dobavljača, ali nedostaje suglasnost Federalnog ministarstva zdravstva. Aparat stoji spreman, servisiran, oprema, znači ono što mi trebamo za to rješenje je oprema, kadar i prostor. Mi imamo opremu, imamo kadar, imamo prostor, treba samo da federalno ministarstvo kaže formirat ćemo komisiju, izaći na teren, daće saglasnost i da završimo tu priču. Ja ću ponedjeljak biti u Sarajevu, idem direktno u Federalno ministarstvo zdravstva da gledam da što prije pokrenemo ovo rješenje, da kantonalna bolnica dobije rješenje, da taj aparat i sve ostalo profunkcioniše. Imamo tu i citodijagnostiku i ostalu
dijagnostiku koju treba citologiju koja su na tercijari i koje kantonalna bolnica može da radi. Ukupna dugovanja kantonalne bolnice prema dobavljačima su oko 11 miliona bez kamata. Stoga je, dugoročno gledajući, potrebno osigurati oko 15 miliona maraka za normalan rad ove ustanove, da bi ljekari prvenstveno mislili o zdravstvenom stanju pacijenata i mogli im pružiti adekvatnu uslugu. Ta dugogodišnja dugovanja se moraju sa jednom injekcijom riješiti. Da li će to biti kredit koji će kantonalna bolnica dignuti ili pod pokroviteljstvom vlade ili bilo na koji način, ja sad nisam pravnik, ne znam, ali definitivno se kantonalnoj bolnici moraju ubrizgati sredstva preko 10-11 miliona da ona može funkcionisati. Kratkoročno pak, ukoliko uvjeti među kojima je pokretanje ovog aparata ne budu ispunjeni do 3. maja, sudska presuda se aktivira i priču vraća na početak. Najvećoj zdravstvenoj ustanovi u Unsko-sanskom kantonu ponovno će biti blokirani računi, čime će biti onemogućena isplata plata za oko 900 radnika, ali i nabavka najobičnijeg paracetamola, a kamoli kisika za životno ugrožene pacijente. Do kraja sedmice očekuje se vanredna sjednica Skupštine Unsko-sanskog kantona na kojoj bi trebao biti razmatran i usvojen plan i program rada Zavoda zdravstvenog osiguranja. Time bi se omogućila isplata plata za mart za oko 2000 zdravstvenih radnika. Jasmina, toliko za sada, o drugim temama nešto kasnije. Dalila, tako je, hvala ti za sada. A dok jedni čekaju plaće za svoj rad, drugi su na izmaku snaga. Imajući u vidu činjenicu da su ljekari i ostali medicinski radnici u posljednjoj godini na izmaku snaga i da epidemiološka situacija na području Tuzlanskog kantona još nije stabilna, uskoro će u zdravstvenim ustanovama biti angažiran dodatni broj medicinskih profesionalaca. Do kraja ove godine bit će zaposlen određeni broj medicinskih radnika, ali i nemedicinskog osoblja u Tuzlanskom kantonu. Vlada Tuzlanskog kantona je krajem marta pokrenula određene aktivnosti da bi problem nedostatka medicinskog kadra djelimično bio riješen. Zaključno sa današnjim danom na evidenciji službe za zapošljavanje Tuzlanskog kantona nalazi se 125 doktora medicine i 600 medicinskih sestara. Shodno potrebama, Zavod zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona je osigurao 2 miliona maraka da bi unapređenje zdravstvene zaštite na primarnom, sekundarnom i tercijarnom nivou bilo realizirano. Potrebe zdravstvenih ustanova su ocijenjene kao opravdane. Sa raspodjelom, dakle, da se na primarni nivo zdravstvene zaštite može, dakle, rasporediti 1 milion konvertibilnih maraka, a na ustanove sekundarne i tercijarne zdravstvene zaštite preostali milion konvertibilnih maraka. Kada je u pitanju Univerzitetski klinički centar Tuzla kao jedna od vodećih zdravstvenih ustanova u Bosni i Hercegovini, ovaj projekat zapošljavanja će im biti od velike pomoći. S druge strane, iskustvo se ne može nadoknaditi brojevima. Vjerujte da me je strah ukoliko ovo potraje još duži vremenski period, a ukoliko se, ne kaž, da kažem, ne regrutuju nove snage i ne educiraju novi kadar, osoblje je poprilično umorno. Pored tog umora i dalje uspijevamo odgovoriti zadatku. Mi kad izgubimo iz procesa rada jednog pulmologa, infektologa ili anestezijologa ili specijalistu neke druge grane medicine, to se ne može zamijeniti zaposlenikom sa biroa. Ali tako je kako je. Ipak su nam od velike pomoći. Po sistematizaciji Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla nedostaje 61 ljekar i 377 medicinskih sestara. Prostor olimpijske dvorane Zetra priprema se za proces masovne imunizacije. Sve bi trebalo biti gotovo već u ponedjeljak. Plan je napravljen, medicinsko osoblje spremno. Fali samo jedna stvar, nažalost ona elementarna, vakcine. 10.000 doza koje je Srbija donirala kantonu Sarajevo nije dovoljno ni za imunizaciju najugroženijih, ani približno dovoljno za masovnu imunizaciju. U petak stižu boksovi gdje će se vršiti vakcinacija. Biće postavljeno 30 boksova, što je dovoljno za 2000 vakcinacija tokom 12 sati. Biće prisutno u dvije smjene po 30 medicinskih sestara i tehničara i po dvije ekipe ljekara koji će biti tu na samom ulazu. Vani će biti trijažni punkt sa 5 administratora koji će telefonima da skeniraju zdravstvene knjižice. Znači, nemamo papira, sve je digitalizirano. Mi kao kanton Sarajevo bi realno trebali dobiti između 250 i 350 hiljada doza da možemo reći da smo u potpunosti zadovoljni sa masovnom trećom fazom.
Iz kojeg razloga? Iz razloga što Sarajevo prema našim podacima ima 126.000 registrovanih hroničnih bolesnika. Kanton Sarajevo ima, dakle, 72.000 bolesnika starije od 65 godina. Kad saberete te dvije cifre, to je već blizu 200.000. Prema tome, to dovoljno govori u prilog koliko nama treba doza da bi se ovo moglo proglasiti masovnom fazom. I Tuzlanski kanton se priprema za masovnu imunizaciju. Kako će taj cijeli proces izgledati, pitamo direktoricu Kantonalnog zavoda za javno zdravstvo, Majdu Sarihođić. Gospođo Sarihođić, dobar vam dan. Dobar dan vama i gledaocima. Evo, dakle, imunizacije. Jesu li napravljeni planovi za proces imunizacije u Tuzlanskom kantonu i kako će to sve izgledati? Ko su prioriteti osim zdravstvenih radnika? Pa ovako, plan imunizacije na području Tuzlanskog kantona svakako postoji i on je usklađen sa smjernicama plana vakcinacije Federacije Bosne i Hercegovine, naravno uz neke specifičnosti na samom kantonu. Definisana je koordinacija između kantonalnog nivoa i nivoa federacije, odnosno primarne zdravstvene zaštite koje će uglavnom i vršiti čitavu ovu vakcinaciju. Sastavljeni su operativni timovi i dostavljeni Zavodu za javno zdravstvo, timovi koji će izvršiti vakcinaciju na terenu. Definisani su punktovi u domovima zdravlja ili kao posebni punktovi ili u okviru timova porodične medicine. Također su sačinjeni i spiskovi osoba iz prioritetnih grupa koje se žele vakcinisati i dostavljeni Zavodu za javno zdravstvo. Naravno, tek nekad kasnije, došla nam je nekako ova prva tura vakcina kao donacija iz Republike Srbije u dva navrata po 1000 doza koje su sve distribuirane prema zdravstvenim ustanovama i uglavnom su utrošene na vakcinaciju zdravstvenih radnika, uglavnom iz javnog sektora, nešto malo i iz privatnog sektora. Također je dijelom i vakcinisano osoblje, odnosno štićenici ovih domova za stare, odnosno domova penzionera. A kasnije je došla i ova tura iz COVAX programa, 1524 doze Pfizerove vakcine i 342 doze AstraZeneca koje su također distribuirane po ovim domovima zdravlja. One su utrošene za vakcinaciju prioritetnih grupa, zdravstvenih radnika i ovih ostalih, a ostalo je i nešto malo doza, tako da se krenulo i u vakcinaciju osoba 60 godina i više, uglavnom po domovima zdravlja, odnosno punktovima koji su formirali domovi zdravlja. Jesu li svi zdravstveni radnici na području Tuzlanskog kantona vakcinisani? Ako nisu, koliko je još potrebno vakcina? Pa uglavnom jesu svi oni koji su se prijavili, jesu, nešto malo je ostalo još ovih zdravstvenih radnika iz privatnog sektora, zato i kažem da se sad, pošto smo zaokružili zdravstvene radnike, krenulo i u vakcinaciju ove populacione grupe 60 godina i više. Nedavno je u Zavodu za javno zdravstvo, dakle Tuzlanskog kantona, prezentirana i aplikacija za vakcinaciju. Kada će ona biti u stvari, kada će biti operativna, kada će zaživjeti i na koji način će se moći koristiti? Pa vidite, Tuzlanski kanton je zajedno sa Sarajevskim kantonom najmnogoljudniji kanton. 450.000 stanovnika kanton ima i registracija vakcinacije putem timova porodične medicine je bila, moguća ili ostvarljiva nekako u segmentu vakcinacije ovih prioritetnih grupa. Međutim, za neku masovnu vakcinaciju nedovoljno će biti, odnosno timovi porodične medicine neće moći sami da vrši registraciju, odnosno da pozivaju osiguranike da se jave za registraciju, što su učinili neke opštine. Na drugim opštinama je to išlo putem objave telefonskih brojeva na medijima ili na web stranici ovih ustanova. Tako da smo se naravno u ovom situaciji masovne vakcinacije svakako morali odlučiti i za ovu online platformu prijavljivanja. Naravno, od kantona do kantona različitosti u organizaciji zdravstvene zaštite i u postojanju kompletnog informacionog sistema. Sarajevski kanton je sasvim drugačije organizovan, u tom smislu kompletan je uvezan informatički kad su u pitanju zdravstvene ustanove. U Tuzli je to nešto drugačije, neke ustanove imaju, neke nemaju. Kod nekih je malo bolji, kod nekog lošiji. Površina kantona je jako velika, imamo 13 opština, tako da jesmo imali sastanak prvi održan u
petak prošle sedmice i na njemu su prisustvovali i ministar zdravstva sa svojim saradnicima i direktor Zavoda zdravstvenog osiguranja, predstavnici zdravstvenih ustanova, mi Zavoda za javno zdravstvo i predstavnici informativno-tehničke firme koja će i da radi ovu aplikaciju. I tu nam je predstavljene su mogućnosti te aplikacije. Naravno, bilo je dosta pitanja, nedoumica, kažem, specifičnosti koje će biti potrebno ispoštovati kada je u pitanju Tuzlanski kanton, ali evo, složili smo se da jeste to jedan dobar način da se vrši registracija. Danas smo imali evo drugi sastanak, ponovo nekako ubrzano idemo, tu su se malo definisale neke konkretnije stvari i mislim da ćemo uskoro krenuti u prijavljivanje putem platforme, s tim što smo uzeli u obzir naravno i varijantu da se neće moći ili znati svi prijaviti putem platforme, tako da će se ostaviti mogućnosti prijavljivanja putem telefona, odnosno na neki način preko putem call centara koji će već biti nekako organizovan i vidjet ćemo kako, ali radimo ubrzano da to što prije zaživi ta platforma. Vi ste neko ko je dio cjelokupnog sistema, javnog sistema zdravstva. Šta mislite, ko je odgovoran za to što u federaciji, evo, nema masovne vakcinacije? Pa gledajte, prvo za masovnu vakcinaciju, prvo vam je potrebna vakcina, to je najvažnije, a to je ono što mi nemamo. Nemamo dovoljno vakcine i nemamo je u kontinuiranom dolasku. Potrebni su naravno centri za cijepljenje koji će biti izvan zdravstvenih ustanova i svakako potreban je dovoljan odaziv stanovništva. Za ovakav jedan projekat, ja bih ga nazvala projektom vakcinacije u doba epidemije ili u doba pandemije, to obično ako pogledamo ostale države, kompletna organizacija ide sa nivoa države. Pa se onda operativni dio spušta na niže segmente. Mi smo organizovani ovako kako jesmo kao federacija sa 10 kantona koji su svaki za sebe organizovani drugačije u svakom pogledu, pa i tako i u pogledu organizacije zdravstvene zaštite skroz drugačije. Postoje naravno neke smjernice i sa federalnog nivoa, ne mogu reći da ne postoje, ali ipak smo na kraju ostavljeni u mnogim segmentima kao kantoni da se organizujemo, odnosno da organizujemo vakcinaciju onako kako nam mogućnosti dozvoljavaju. Dakle, država. Gospođo Sari Hodžić, hvala vam na vremenu koje ste izdvojili za nas. Hvala i vama. Vakcinacija stanovništva na području Mostara provodi se kontinuirano svakog radnog dana. U Domu zdravlja Mostar do sada je vakcinisano 1200 osoba, a u Domu zdravlja Stari grad 700. Vakcinacija se vrši po prioritetnim skupinama koje je propisao Federalni zavod za javno zdravstvo. Prioritetne skupine poput zdravstvenih djelatnika i štićenika staračkih domova koji gravitiraju Domu zdravlja Mostar već su primili prve doze cjepiva. Podijeljene su doze AstraZeneca i Pfizer, a danas je počelo cijepljenje kineskim Sinovakom. 300 doza planirano je uporabiti do petka. Treća prioritetna skupina na redu, a to su osobe starije od 65 godina, s tim da bih voljela naglasiti da tu imamo i imunokomprimirane pacijente koji po nalogu svog obiteljskog liječnika stječu privilegiju, odnosno prioritet, a to su pacijenti koji imaju neka kronična oboljenja, onkološki pacijenti. I u Domu zdravlja Stari grad provodi se plan cijepljenja prema prioritetnim skupinama. Prije 15 dana počeli su cijepljenje osoba starijih od 65 godina. S obzirom da imamo na raspolaganju mali broj vakcina, još uvijek to prakticiramo preko porodičnih timova. Na dnevnoj osnovi oko 40 do 60 vakcina uspijemo aplicirati. Sa ovim načinom do sada organizacijski mi smo zadovoljni. Nismo imali ozbiljnih nus pojava. Kapetanović smatra da bi u idućem razdoblju, kako bude pristizalo cjepivo u većim količinama, trebalo proširiti i listu prioriteta za cijepljenje. Moj lični stav je da bi neke skupine ljudi, od kojih zajednica je izuzetno ovisna, zapravo potpuno funkcioniranje zajednice je izuzetno ovisno, da bi one također trebale ući u prioritetne skupine. Iako svakodnevno raste broj prijavljenih osoba koji se žele cijepiti, problem i dalje predstavljaju nedovoljne količine cjepiva.
Nemamo još ništa u najavi, tako da vidjet ćemo šta ćemo za ponedjeljak. Nadamo se da ćemo nešto dobiti i da nećemo prekidati ovaj kontinuitet cijepljenja. Razloga za strah nemaju oni koji su već primili prvu dozu, budući da se za njih čuvaju druge doze cjepiva. A Srednjobosanski kanton, prema riječima doktora Sejada Karakaša, direktora Zavoda za javno zdravstvo, dobio je do sada 3462 doze vakcina koje su stigle kao donacije. Njima je do sada izvršena imunizacija radnika u zdravstvenim ustanovama na dobrovoljnoj bazi te radnika i korisnika u staračkim domovima na području ovog kantona. Nadležno ministarstvo uputilo je i upit veledrogerijama s namjerom da kanton, umoran od inertne vlasti, sam krene u nabavku vakcina. No, taj proces još je samo na obećanju. Od sutra Dom zdravlja Travnik kreće u imunizaciju stanovništva starijeg od 65 godina, a kako je planirano, prvog dana vakcinisano će biti 150 osoba. A iz Zenice dobre vijesti. Naime, za građane Zeničko-Dobojskog kantona troškove nabavke lijeka tocilizumab od sada će pokrivati kantonalni zavod zdravstvenog osiguranja. Detalje ima naša Mujesira Purić. Mujesira, hoće li biti refundirana sredstva i za dosadašnju kupovinu ovog lijeka? Pa, dosadašnja kupovina lijeka neće biti refundirana, a lijek je uvršten u protokole bolničkog liječenja koji su u bolnicama u Zenici i u Tešnju na snazi od sutra. Za liječenje pacijenata sa teškom kliničkom slikom do sada je korišten lijek tocilizumab, koji je u većini slučajeva imao dobre rezultate. Međutim, zakonske i druge prepreke onemogućavale su širu primjenu. Zavod zdravstvenog osiguranja sada ovaj lijek uvrštava u bolničke protokole. Mi smo to sa menadžmentima bolnice uspješno završili. Prema fondu, prema Zavodu zdravstvenog osiguranja išli sa zahtjevom da, i ja se nadam da će to, mislim već sutra, u toku sutrašnjih dana, da će biti riješeno i da će od momenta donošenja odluke pa nadalje ovaj lijek biti na usluzi našim pacijentima. Lijek nije predviđen za liječenje svih COVID pacijenata, te će se terapije davati u strogo kontrolisanim uslovima uz odluku ljekara bolničkih ustanova u Zenici i Tešnju. Uz vrlo jasne indikacije kako će se taj lijek uzimati, struka će donijeti vrlo jasne kriterijume kome po mišljenju struke pripada takav lijek i u kojoj dozi će se davati, onda će takvi pacijenti koji ga na taj način dobiju imat će pravo na refundaciju, a ostali pacijenti će vjerojatno, ako neko baš insistira, mimo mišljenja struke, onda je to neka druga priča, to je to onda već lični zahtjev. U dosadašnjoj praksi porodice pacijenata morale su izdvajati velike iznose i lijek dostavljati bolnicama. Pravo na refundaciju kompletnog iznosa sredstava imat će svi zdravstveni osiguranici koji lijek nabavljaju od 15. aprila uz originalne apotekarske račune i odluku o liječenju pacijenata ovim lijekom. Neće se moći primjenjivati za retroaktivno za ranije slučaje, pošto smo mi imali obavezu da ustanovimo protokole primjene toga lijeka. To je lijek koji je na bolničkim ličama. U proteklom periodu ljudi to nisu mogli raditi jer nismo ni imali protokole. Za ovu namjenu iz Fonda zdravstvenog osiguranja bit će izdvojeno oko 500.000 maraka. Uz ovu vijest dodajemo informaciju da se proces imunizacije na području Zeničko-Dobojskog kantona odvija prema ranije utvrđenim protokolima za koji su nadležni operativni timovi domova zdravlja. Do sada je vakcinisano oko 5200 građana. Uskoro se očekuje i dolazak većih količina koji će biti raspoređene za revakcinaciju zdravstvenih radnika i nastavak imunizacije prema unaprijed utvrđenim prioritetnim skupinama. Mujesira, iz Zenice ima još dobrih vijesti na Metalurško-tehnološkom fakultetu Univerziteta u Zenici. Studentima će biti dostupna dva nova studijska programa. O čemu se u stvari radi? Da, studijski program za zaštitu na radu i zaštitu od požara i program inženjerstvo u zaštiti okoliša. Šansa je to mladima za izbor zanimanja potrebnih tržištu rada i odgovor akademske na zahtjeve poslovne zajednice. Ponuditi tržištu rada kadrove koji u oblasti zaštite na radu i zaštite od požara te zaštite okoliša mogu doprinijeti dostizanju evropskih standarda i u našoj zemlji, cilj je pokretanja novih studijskih smjerova na Metalurško-tehnološkom fakultetu Univerziteta u Zenici. Taj pravac djelovanja podržava i poslovna zajednica u Zeničko-Dobojskom kantonu, posebno zbog obaveza utvrđenih novim zakonom o zaštiti na radu. Mi imamo sve moguće potrebne resurse da možemo krenuti sa realizacijom ovakvih studijskih programa. Naravno, na višim godinama studija će biti određenih, da tako kažem, potreba za angažmanom nastavnika iz okruženja i o tome smo vodili računa.
Uz 60 godina tradicije Fakulteta za metalurgiju i materijale, koji je upravo zbog povezivanja metalurgije i tehnologije prije nekoliko godina i promijenio naziv u metaluško-tehnološki, garancija za uspješno realiziranje ovih programa je i potrebna infrastruktura, uključujući dobro opremljene laboratorije. Upravo je taj praktični dio nastave važna odrednica koja budućim inženjerima sa diplomama, priznatim i van granica naše zemlje, osigurava dobre perspektive. Jako su velike mogućnosti za zaposlenje, veliki je dijapazon industrija koje zapravo traže naše inženjere sa svih odsjeka, sa sva tri dakle odsjeka, tako da uglavnom naši studenti nemaju većih problema pri pronalasku pripravničkog tog nekog prvog posla, a onda i poslije naravno nekog ozbiljnijeg posla. Nastava u okviru ovih studijskih programa počeće u narednoj akademskoj godini. Mogućnosti koje tržište rada nudi budućim inženjerima zaštite na radu i zaštite od požara trebale bi biti motiv mladima da u nastavku obrazovanja napravi upravo taj izbor. Jasmina, ovim prilogom završavamo naše današnje javljanje iz Zenice. Doviđenja. Moje sve doviđenja, hvala kolegama iz Zenice. A u galeriji Muzeja Unsko-Sanskog kantona otvorena je zanimljiva izložba. Opet idemo do kolega iz Bihaća. Dalila, o kakvoj izložbi je riječ? Riječ je o izložbi kaligrafije Kalemom do duše autorice Naile Hodžić iz Bihaća. Ovo je ujedno i njena prva izložba, a koju je, kako kaže, poklonila svom gradu Bihaću povodom svetog mjeseca Ramazana. Kaligrafija je drevna vještina koja je ovjekovječila mnoga umjetnička djela, ali i važne historijske tekstove. Danas se ovim umjećem ne može pohvaliti veliki broj ljudi, što kaligrafiju čini dodatno posebnom. Ova izložba sadrži 19 radova, rađena je na posebnim podlogama, kao što možete vidjeti iza. Svaka podloga se radi na isti način, ali je svaka opet unikatna i zato daje ljepotu ove kaligrafije. Osim radova u kojima je iskazana umjetnost lijepog pisanja, u sklopu izložbe mogu se vidjeti i vrste olovaka i kalema s kojima se ispisuje kaligrafija, te korišteni primjeri bočica sa tintom. Kada pišem kaligrafiju, ja budem u tom zanosu, zaboravim na svakodnevnicu, divim se svome gospodaru što nam je dao mogućnost da se na taj način izrazimo, da ga hvalimo, veličamo, slavimo. Umjetnost kao da nikada nije bila bitnija i potrebnija čovječanstvu nego u ova teška vremena. Ona je terapija koja uvijek nađe put do srca njenih ljubitelja. Mi moramo se što više duhovno bogatiti, jer to je duhovna jedna nadgradnja, a inače umjetnost budi kreativnost. Bez kreativnosti nema pomaka društva, nema napretka društva. Od pojave kaligrafije početkom 15. stoljeća do danas naša zemlja izrodila i mnoge svjetske umjetnike kao što je Munib Obradović, čije lehve krase sat iznad Harema Kabe u Meki. A širu edukaciju u kaligrafiji možete dobiti ako posjetite izložbu koja će biti otvorena do kraja Ramazana. Jasmina, toliko iz Bihaća. Doviđenja. Dalila, hvala. Hvala našoj bihaćkoj ekipi. Historijski uspjeh malonogometne reprezentacije Bosne i Hercegovine mogao bi biti upamćen i po maksimalnom učinku u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo. U posljednjem meču, koji se igra danas u Zeničkoj areni Husein Smajlović, BH Hakleri dočekat će selekciju Srbije. Utakmica počinje u 18 sati, dakle za nekoliko minuta, a ovo je duel sa drugoplasiranom selekcijom u našoj grupi. No izabranici Ive Kreze su već jednom u ranijem susretu očitali malo nogometnu lekciju predstavnicima Srbije. Cilj nam je da nastavimo ovaj niz, da držimo dobru atmosferu u reprezentaciji. Ti pet pobjeda donijela ogroman broj bodova, znači dosta su se pomakli 10-11 mjesta na rang listi. Što se tiče ovih kvalifikacija, ja mislim da su ovo najbolje kvalifikacije do sada. Vratio se sav rad, sva ulaganja, sav naš trud u prošli sezona, što nismo imali sreće, možda i neke druge stvari, sad nas je sve vratilo. Najbolje reprezentacije koje mogu biti su tamo. Nema niko da ode slučajno, imali smo sreće, malo više, ne znam. Tamo idu samo reprezentacije koje su zaslužile, koje su najbolje, a mi imamo do januara, ako bude, još dosta vremena da se spremimo. Sigurno da ćemo se još više uigrati za to evropsko prvenstvo.
Sretno našim haklerima, a u međuvremenu stigla nam je informacija da smo dobili obećanje za još jednu donaciju ovoga puta iz Hrvatske o količinama i vrsti vakcine u narednim danima. Ovom informacijom završavamo emisiju. Ostanite uz program Federalne televizije, posebno uz našu emisiju Svako dobro, koja je na programu u 18 sati i 45 minuta. Hvala na pažnji i povjerenju. Ugodan ostatak dana.